paid my dues, time after time. I've done my sentence, but committed no crime. U subotu 13. juna održan je drugi podgorički trijatlon Plavnica 2015 pod pokroviteljstvom opštine Golubovci, Uprave za mlade i sport i Sekretarijata za kulturu i sport glavnog grada. U prelijepom ambijentu Nacionalnog parka Skadarsko jezero na takmičenju je učestvovalo 93 takmičara iz Crne Gore i regiona, 69 u pojedinačnoj konkurenciji i 8 štafeta sa po 3 člana, od kojih samo jedan nije uspješno završio zadate distance. Taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. Keep on fighting till the end.
Tako u cilj broj 109 Duško Malović, tačnije 209, to je štafeta Tip Fight 2 Crna Gora. Jeste 6 Vrebac, biciklistički klub Pedala i zakucavanje na kraju. Čekaj, da se plakam. Ukoliko se ja ne varam, drugi u sprint triatlonu. A evo nam i takmičara sa brojem 165, Danilo Radojković, triatlon klub Olimpija iz Srbije, aplauz za njega. Evo i Bojana Mitrovića, četvrti ukoliko se ja ne varam. Kako Srbija jedu 63, a imamo i takmičara sa brojem 150, Zoran Vujačić, triatlon klub Bar. Imamo još jednog takmičara koji je završio jedan broj. Aplauz za njega, veliki. Triatlon klub Bar, čestitke. Nikola Pejović. Hiljadu i pol metara plivanja. Sa biciklom i slijedimo 10 km trčanja. Bravo, Ali! Nema vremena da kaže koji je isto naš. Thank you.
A sa brojem 30 tu je Marijan Lukić, triatlon klub Tamiš. Danilo Jovanović, triatlon klub Pančevo, Tamiš. 1 sat, 3 minuta, 38 sekundi. I 19 sekundi. Triatlon klub Herceg Novi, samo 10 km trčanja do njega. U glavnoj trci dana olimpijskom triatlonu najbolji rezultat je postigao triatlonac iz Hrvatske, Andrej Vištica. Vištica je trku od 1500 metara plivanja, 40 km biciklizma i 10 km trčanja završio za 1 sat, 55 minuta, 35 sekundi. Drugo i treće mjesto su osvojili Marko Desimirović iz Srbije kao i prošlogodišnji pobjednik Jakša Diklić iz Hrvatske. U konkurenciji dama najbolja je bila Maja Bonačić iz Hrvatske sa rezultatom 2 sata 16 minuta 7 sekundi. Drugoplasirana triatlonka je Aneta Arifi iz Srbije, dok je treće mjesto osvojila Ana Aljinović iz Hrvatske. U konkurenciji crnogorskih takmičara najbolji je bio Luka Čupić iz triatlon kluba Herceg Novi, koji je olimpijsku distancu završio sa vremenom od 2 sata 8 minuta 45 sekundi, čime je odbranio prošlogodišnju titulu šampiona Crne Gore. Drugo mjesto zauzeo je Dragan Jovanović, također iz triatlon kluba Herceg Novi, dok je treće mjesto osvojio Dušan Milošević iz triatlon kluba Podgorica. Šampionka Crne Gore u olimpijskoj distanci za 2015. godinu postala je Daliborka Davidović iz Budve u vremenu 3 sata 1 minut 11 sekundi. U sprint triatlonu 750 metara plivanja, 20 km biciklizma i 5 km trčanja najbolji su bili Danilo Jovanović iz Srbije, Vedran Vrebac iz Hrvatske i Danilo Radojković iz Srbije. U ženskoj konkurenciji najbolje su bile crnogorske takmičarke. Prvo mjesto osvojila je Lidija Vukić iz triatlon kluba Herceg Novi, dok su drugo i treće mjesto zauzele Žana Pavićević i Gorana Vujović iz triatlon kluba Podgorica. Među štafetama najbolja je bila ekipa triatlon kluba Nikšić, u čijem sastavu je nastupila i naša olimpijka Slađana Perunović. Nakon njih kroz cilj su prošle ekipe Diff Bike 2 iz Bara i K3 Team iz Podgorice. Zahvaljujući dobroj organizaciji, lijepom vremenu i velikom broju takmičara koji su ostvarili svoje lične rekorde, na opšte zadovoljstvo svih uspješno je završen još jedan podgorički triatlon. Organizacija je bila po meni na visokom nivou. Mislim, ove popratne aktivnosti su bile dosta na većoj razini luksuza nego od one na koju sam navikao. Stvarno za pohvalu, obzirom da je to tek tu još i u povojima, da tek počinje, stvarno ugodno sam iznenađen. Jeste li očekivali pobjedu? Pa pobjedu, mislim, nadao sam se, ali mislim, nikad se to ne može očekivati unaprijed, jer to je dosta duga utrka, komplicirana, tako puno se stvari tu može dogoditi, tako da mislim, zadovoljan sam što sam uspio pobijediti na kraju. Kako ocjenjujete ostale takmičare koji su bili učesnici ovogodišnjeg triatlona? Pa mislim, ima tu dobrih momaka, sigurno ima ovih mladih koji će sigurno kroz godine će se još za njih čuti. Kažite mi kako ocjenjujete ovogodišnju organizaciju triatlona u Podgorici? Maja Bonačić, number 1. A super, stvarno su se organizatori potrudili, odlično organizirana utrka, jedna od boljih, bilo je sve super, savršeno, okrepe, tranzicija, stvarno svaka čast, nas da ću opet doći iduće godine. Kako ocjenjujete ostale takmičare, da li je konkurencija bila jaka? Pa mislim,
konkurencija bila zanimljiva u svakom slučaju i mislim svi su se potrudili, bili su malo teški vremenski uvjeti, bilo je jako vruće, tako da svaka čast svakome ko je završio, jer sve je to bilo barem 2 sata prženja do 2,5 i 3 neki, tako da stvarno svaka čast svima. Veoma sam zadovoljan, bio sam i prošle godine i bilo isto dobro organizovano, ali ove godine su podigli trku na jedan veći nivo, možda znači 2-3 skale, odnosno stepenice veće nego prošle godine. Tako da je bilo sve u redu, od okrepe, osiguranja staze, znači sve je štimalo, tako da ne mogu biti nezadovoljan nego prezadovoljan. Što mislite o ostalim takmičarima koji su učestvovali, da li ih je bilo malo, da li je trebalo više, što mislite? I to je isto također dosta poboljšano od prošle godine. Bila je konkurencija i kako u sprintu gdje je bilo baš velika masonost, što mi je veoma drago, pošto nama je cilj da proširimo ovaj sport u sve gradove Crne Gore, da bude što više ljudi da se bave ovim sportom kako bi iz te masovnosti dobili talente, odnosno buduće reprezentativce Crne Gore. A također i u olimpijskoj distanci došli su nekoliko jakih imena koji su podigli trku baš na jak nivo i bila je veoma jaka trka. Nažalost, ovako u sportu može puno stvari da pođe naopak u organizaciji samog događaja. Međutim, evo, mi smo sami organizatori, mi smo svi triatlonci, tako da smo znali gdje nas vrebaju opasnosti, koje prepreke, da kažem, napred moramo da preskočimo, da zaobiđemo, da sve spriječimo da se neke stvari ne dovolje. Ono što je ukupna ocjena svih do sada učesnika, evo, čuli smo to i u svim izjavama nakon trke, to je da je ovo visoko kvalitetan događaj za, da kažu slobodno, stepenik više od onoga što su navikli u regionu. Vjerujte, nismo mi odradili neki značajno veliki napredak u odnosu na druge, ali mi kao triatlonci znamo i osjećamo ono što je taj neki mali dodatni napor koji pravi razliku između prosječno organizovanih triatlona i dobro organizovanih triatlona. Same okrepe danas, okrepne stanice koje su bile na kilometar i 250 postavljene, značile puno novu vrućinu. Znali smo da će biti problem ukoliko je na 2 kilometra ili čak i više, što se često dešava na nekim triatlon takmičenjima. Tako da su okrepe bile i bogate, puno volontera koji su dodavali vodu, koji su dodavali gelove, narandže, sve što je bilo potrebno da triatlonci ne osjete onaj dodatni umor koji zna da bude ovako naporan i težak kada su u ovim satima na ovoj temperaturi radi neka triatlon trka. I za vas je, čini se, jedan prilično težak i trnovit put organizacije ovog takmičenja i ove manifestacije. Kakvi su vaši utisci sada, nakon svega, kad je održan još jedan triatlon i što očekujete u narednom periodu? Možda neku veću pomoć ili nešto? Da, u principu mi smo sada samo pokazali da mi kapacitete za organizaciju posjedujemo. To je najbitnije bilo dokazati svima, odnosno prvo sebi, a nakon toga i drugima. Sad je sve pitanje, da kažemo, novca i pomoći, koliko ovo veliko može da bude, koliko veliko može da se proširi. Naravno, u pitanju je interes, što da ne, mislim, ne kriti. Ako neko prepozna interes u organizaciji ovakvog spektakla i događaja sa par stotina učesnika, mi to možemo da uradimo, to smo sada dokazali. Ako ne postoji interes, jednostavno ne postoji interes, mi ćemo biti na ovom nivou organizacije dalje. Za 100 takmičara, kao što smo pokazali danas, možemo da odradimo, nije problem, nećemo da se širimo, ali ipak mislim da današnja trka, današnjih nekih 40 učesnika koji su prvi put odradili triatlon, čije smo mi snove danas ispunili, koji osmijesi na njihovim licima, zadovoljstvo, podrška porodice, prijatelje i svega toga, da to zapravo nema cijenu. I to je ono što smo mi apsolutno ponosni, i ako dalje ne budemo u financijskoj mogućnosti da organizujemo trku na ovolikom nivou, nećemo prestati, nećemo poklesti, pa makar organizovali i trke samo za amatere, rekreativce, da oni ispunjavaju svoje snove. Mislite li da ovaj vid sporta ima budućnost u Crnoj Gori? Pa vidite, triatlon zavisi najviše od nekog, amaterski triatlon zavisi najviše od sportske rekreacije. Sportska rekreacija, nažalost, na jako nezavidnom nivou u Crnoj Gori. To je poznato, to ne mora niko da kažemo da potvrdi. Od sportskih rekreativaca sve kreće. Međutim, mi opet imamo dovoljno sportskih rekreativaca da krene da pomjera granice ovog sporta. Samo je pitanje da li su oni dovoljno hrabri, odlučni da probaju sa nečim ovakvim. Mislim da ovogodišnja trka pokazuje da su neki ljudi spremni na taj dodatni napor, na taj dodatni korak, da to urade i da će samo oni motivisati naredne generacije, odnosno naredne godine, naredne trka, da se više ljudi proba triatlon kao sport, i kada prvi put završi, ja sam siguran da ne postoji onda godina koju će oni preskočiti za učestvovanje u ovakvom nekom događaju.
Rekli ste da je jako puno nasmijanih lica bilo i jeste bilo. Kažite mi iz kojih sve zemalja je bilo ili znate li broj zemalja iz kojih su bili sve takmičari? Da, najviše takmičara je bilo iz Srbije i iz Hrvatske, zatim su bili takmičari iz Bosne i Hercegovine, čak i iz Ukrajine. Naravno, najveći broj takmičara je bio iz Crne Gore, a što se grada tiče, najviše ih je bilo iz Podgorice. Tako da, to je nekako normalno, prirodno, da se polako širimo, ali ono što je, da kažemo, neki pečat današnje trke, to je da su svi takmičari iz inostranstva koji učestvovali prošle godine došli ove godine, doveli sa sobom nove takmičare, a već sada najavljuju dolazak još većeg broja takmičara iz njihovih klubova, jer vide ovaj potencijal i ovu organizaciju da će stvarno moći da kažemo, izađu u susret i mnogo većim zahtjevima i ozbiljnijim.